Još traje suđenje na Osnovnom sudu u Brčkom za ubistvo Edina Zejčirovića, koje se desilo 17. novembra 2019. godine. Osumnjičeni su Suan Halilović, Samid Šabanović, Nihad Hukić i Suvad Djedović. Svi su priznali krivicu i kazali da se kaju. Tokom suđenja prikazani su snimci ubistva. Dijelovi iz optužnice su uznemirujući i stoga ju upozoravamo na prilog. Vahidin Mujagić. Ubistvo Edina Zejčirovića potreslo je BH javnost zbog okrutnosti na koji se desilo. Vidljivo je to na snimcima kojima raspolaže tužilaštvo. Detalji iz optužnice tužilaštva Brčkog distrikta otkrivaju jezive trenutke prije smrti Edina Zejčirovića. Sve se desilo zbog navodnog duga od 2000 maraka, ubijenog prema osumnjičenim. On je namamljen najprije u jedan ugostiteljski objekat, a nakon toga je sa ubicama sjeo u automobil. Šabanović je odmah još u vozilu pretukao Zejčirovića udarajući ga pesnicama u stomak. On je gubio dah i molio da ga ne udara, a nakon toga su ga izvukli iz vozila dok ih je Halilović bodrio riječima: udrite ga, ubite ga. Mučenje Zejčirovića nastavljeno je i uz rijeku Savu. U optužnici stoji da su ga tu sva četvorica nastavili udarati nogama u stomak i glavu. Kada se Zejčirović skotrljao sa nasipa Save, nastavili su ga udarati šakama i nogama po svim dijelovima tijela i glavi, šutirajući ga i gazeći i sve to bezosjećajno, uživajući u premlaćivanju, a neizmjenično su sve to Suan, Nihad i Suvad snimali Suanovi telefonom. Halilović je zatim uzeo kombinirke, prijeteći da će mu polomiti prste, pa je Zejčirović u njima jako pritisnuo srednji prst desne šake, a potom mu bezosjećajno urinirao po glavi, govoreći da mu time spira krv, dok je Šabanović ponovo nogama Zejčirovića odgurnuo u Savu. Zejčirović je svo vrijeme molio da ga ne ostavljaju. Tijelo Edina Zejčirovića pronađeno je 6. decembra na obali rijeke Save u selu Vučilovac kod Brčkog. Njegovi roditelji od tada se bore za pravedno i pošteno suđenje. Oni su na kraju priznali da su to uradili i navodno kao da se da im je žao to što su uradili, ali to ja mislim da neće umanjivati njihovu odgovornost ni krivicu u odnosu na presudu što bi trebalo da im se izrekne. Roditeljima ubijenog zabranjeno je prisustvovanje suđenju jer je odbrana navela da su potencijalni svjedoci. Majka je ipak uspjela ući na dva suđenja, ne kazavši koje. Nisam se mogla suzdržati, poručila sam joj odgovarači svi koji su imalo udjela u ubistvu mog djeta. Zejčirovići su organizovali potpisivanje peticije u nekoliko BH gradova, kojom traže izmjenu krivičnog zakona naše zemlje i uvođenje doživotne kazne zatvora. Ja sam te potpise uputio prema institucijama Brčkog distrikta, gdje sam ja dobio povratnu informaciju da će oni uzeti u razmatranje tu moju molbu i da bi oni navodno, kako su mi rekli, do kraja ove godine pokušati da riješe pitanje tog kaznenog zakona na području Brčkog distrikta, s tim da bi se to na kraju krajeva je moralo prenijeti na državni i federalni nivo. Za svu četvoricu optuženih, porodica ubijenog očekuje maksimalne kazne zatvora. Očekivanja od ovog suda i od ovog suđenja, ja očekujem da normalno da se kazni maksimalnim nekim godinama što i može sud izreći. A ja nijednog trenutka nisam ni sumnju u sude da bi nešto moglo doći do nekih drugih presuda nego što bi mogla biti maksimalne neke kazne. Zamišljala sam da će neke dobiti velike kazne, ali bojim se da to neće uspjeti. Jer svašta se ovdje u nas može desiti. Znam da i dešavalo se, nismo mi jedini koji ima se nešto tako desilo, pa nisu zadovoljni na kraju. Ja imam neki strah dok je Enver mirniji, ali Bože moj, ne mogu ništa učiniti. Presuda Haliloviću, Šabanoviću, Hukiću i Djedoviću za ubistvo Edina Zejčirovića trebala bi biti donesena početkom septembra.